Opština Stara Pazova je jedna od šest lokalnih samouprava u Srbiji koja je od Internacionalne policijske asocijacije dobila priznanje za doprinos i podršku radu policije i podizanju ugleda ovog sektora. Priznanje je Đorđu Radinoviću, predsjedniku opštine Stara Pazova, dodelio magistar Milorad Petković, generalni sekretar Internacionalne policijske asocijacije, prilikom sastanka na kojem su predstavnici IPE i lokalne samouprave razgovarali o saradnji i doprinosu opštine lokalnoj policiji. To je za svaku pohvalu da jedna opština prepozna potrebe jedne policije na lokalnom nivou da se uključi u život policije, rad policije i uopšte stanje kriminaliteta, suzbijanje kriminaliteta kroz prevenciju, kroz jačanje kapaciteta pomažući tu lokalnu policiju. Jedan od ciljeva postojanja IPE koja je oformljena 1950. godine je poboljšanje odnosa između policije i javnog mnjenja. Opština Stara Pazova sa staropazovačkom policijom ima odličnu saradnju i vodi računa o potrebama pripadnika policije, što je dokazala brojnim donacijama, vozila i opreme. Zaista sam srećan i iznenađen da je neko prepoznao sve ono što mi radimo kao opština. Pre svega ja sam zaista tog stava da svi želimo bolju bezbednost građana i da kao lokalna uprava moramo u to se uključiti iz razloga što znamo da i ministarstvo ne može sve i da mi možemo puno da pomognemo i doprinesemo da policija bude efikasnija. Efikasna je onoliko koliko je opremljena i koliko je u mogućnosti da postigne se ono što građani od njeg traže. Naravno, iz tog razloga mi smo se aktivno uključili i uključit ćemo se i nastavićemo, imamo jako dobru saradnju. Sastanku u zgradi opštine prisustvovali su saradnici predsjednika opštine, predstavnici IPE i Zoran Lazić, načelnik policijske stanice Stara Pazova.